od 1996. godine država Bosne i Hercegovina je članica brojnih evropskih i svjetskih asocijacija, među kojima se naročito izdvaja Miss Svijeta, koja okuplja 160 zemalja i koji u direktnom satelitskom prijenosu izbor gleda putem svojih TV ekrana blizu 3 milijarde ljudi. Prisjetimo se kako je sve to izgledalo proteklih 15 godina. 1996. Belma Zvrko. 1997. Elma Terzić. 1998. Samra Tojaga. 1999. Samra Begović. 2000. Jasmina Mahmutović. 2001. Ana Mirjana Račanović. 2002. Daniela Vinš. 2003. Irna Smaka. 2004. Njegica Balorda. 2005. Sanja Tunjić. 2006. Azra Gazdić. 2007. Gordana Tomić. 2008. Tanja Vujičić. 2009. Andreja Šarac. 2010. Snežana Prorok. 2011. Snežana Kuzmanović. 2012. Fikreta Kusić.